Razvojni program EU-PRO održat će u sredu 13. juna u 10 sati u Nišu u Regionalnoj privrednoj komori informativnu sesiju o javnom pozivu za dodelu bespovratnih sredstava preduzetnicima, preduzetnicama i mikro i malim preduzećima za koje je Evropska unija opredelila 4,5 miliona evra kako bi doprinela povećanju konkurentnosti lokalne privrede u regionu Šumadije, Zapadne Srbije, regionu Južne i Istočne Srbije. Cilj informativne sesije je da se zainteresovani preduzetnici i preduzetnice upoznaju sa programom podrške i neophodnim koracima od prijavljivanja preko učešća na javnom pozivu i kriterijuma za izbor projekata do dobijanja bespovratnih sredstava za unapređenje poslovanja. Poziv je otvoren do 6. jula ove godine, a pravo učešća imaju preduzetnici i preduzetnice mikro i mala preduzeća registrovana u 99 gradova i opština uključenih u program EU-PRO, koji se primarno bave proizvodnjom iz grupe IT usluga, a osnovana su između 1. januara 2013. i 31. decembra 2017. godine. Na osnovu ovih kriterijuma tu spadaju i opštine Pirotskog okruga, opština Babušnica, Bela Palanka, Dimitrovgrad, kao i grad Pirot.